Preti pasivna igra Prodanović, brani i ovo Raković, Đerić, Prodanović i opet brani Raković. I konačno da... Brani Raković, prva figura utakmice do sada sigurno. I drugi odbranjeni set merac za Rakovića. Utvić i brani, brani! Raković, 13. Davanje za Badića i u kontri je Mutavžić. Ali treba savladati Rakovića. Pada lopta. U kontri Vuković, ali i ovo brani Raković. 16. Da, da. I Vukoviću je skinuo sedmerac Raković. 19. njegova odbrana. 3 sedmerce je skinuo ovaj čovjek. I opet 20. odbrana Rakovića, sada protiv Utvića.